Upoznajte gimnazijalku Tamaru Grčić iz Nove Pazove, odnedavno šampionku Balkana u karateu u kategoriji do 50 kg. Tamara pamti svoje početke sa samo 4 godine u karate klubu Mladost, kada nije ni slutila ovolike uspehe. Prvo sam trenirala kate i da bi posle shvatila da ipak više volim borbe i malo su me prvo i nagovarali, nisam bila odmah spremna da pređem na borbe. Da bi došla do zlatne medalje na ovogodišnjem balkanskom šampionatu u Hrvatskoj, Tamara je morala da pobedi 4 takmičarke i u tome je briljirala. Osjećam se fenomenalno. Ja sam bila 2019. u kategoriji juniorke mina 48, također prvog Balkana, tako da nije baš da mi je prvi put. Ali naravno da sam se osjećala fenomenalno, to je, prosto ne mogu da opišem tačno. Radila sam kategoriju mlađe seniorke do minus 50 kg, tako da je sad bilo teže jer sam sad starija, takmičarke su isto ozbiljnije. Dragan Vesković, predsjednik karate kluba UNSU, gde Tamara trenira posljednjih 5 godina, ističe da klub ima 5 licenciranih trenera, među kojima je i Marija Đurić, također zaslužna za velike uspehe. U posljednje vreme imamo sve bolje takmičare u borbama. Jedna od najuspešnijih je baš Tamara Grčić. Tamara, već ste čuli, bila je već juniorski prvog Balkana, bila je ove godine prva, ali inače na svim takmičenjima ona osvaja medalje, tako da se nadam da će steći poverenje i da će nastupiti na predstojećem prvenstvu Evrope i da će doći s jednom od medalja. Sljedeće veliko takmičenje je Evropsko prvenstvo u Češkoj u februaru, a Tamara se nada da će se i iz Praga vratiti sa zlatom.